Njemački kancelar Olaf Scholz obećao je da će Europska unija i SAD uložiti sve napore da se suprotstave pokušajima da se NATO uvuče u sukob u Ukrajini. Ne vidimo sebe u ratu sa Rusijom, niti želimo sukob, napisao je Scholz u tekstu objavljenom u listu Wall Street Journal. On je naglasio da kolektivno zastrašivanje i odbrana alijanse moraju da budu kredibilni. Scholz je pozvao saveznike iz alijanse da osiguraju trošenje na vojsku od 2% od BDP-a. Njemački kancelar pomenuo Europsku inicijativu Nebeski štit, pokrenutu sa ciljem jačanja kapaciteta protiv vazdušne odbrane i planova Berlina da stacionira u Litvaniji punu borbenu brigadu, prenio je TAS.